Prvog dana vikenda u Srbiji kiša i pljuskovi s grmljavinom. Ponegde su moguće obilnije padavine, pojačan vetar i grad. Očekuje se i porast vodostaja na Mlavi, Peku, Timoku, Kolubari, Drini i Tamišu, pa su na bujičnim vodotocima ovih slivova moguća lokalna izlivanja. I temperatura će biti niža za 5 do 7 stepeni u većini mesta, naredne sedmice više sunca i toplije vreme. U Srbiji prvog dana vikenda pretežno oblačno i svežije s kišom, pljuskovima i grmljavinom i lokalno obilnim padavinama. Vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni. Jutarnja temperatura od 15 do 19 stepeni, najviša dnevna od 23 do 26 stepeni.